Proteklog vikenda u istraživačkoj stanici Petnica eminentni stručnjaci iz zemlje i inostranstva predstavili su najnovija naučna saznanja iz oblasti usko povezanih sa evolucionom biologijom, kao što su sintetička biologija, genetički inženjering i imunologija. Učesnici su imali priliku da unaprede metod nastave kroz diskusije, debate i kritičku analizu medijskih sadržaja. Tokom programa je kreirana i testirana baza praktičnih resursa, digitalnih tehnologija i modernih metoda nastave, koja će učesnicima pomoći u suočavanju sa sve jačim uplivom kreacionizma, pseudonauke i protivnika vakcinacije u medije, ali i učionice. Teme koje su obrađene na seminaru, kao i dostupni materijali, značajno će doprineti osavremenjavanju i aktivnijem predstavljanju evolucione biologije i srodnih naučnih oblasti u redovnoj nastavi, ali i radu sa posebno zainteresovanim motivisanim učenicima. Seminar je za učesnike bio potpuno besplatan zahvaljujući finansijskoj podršci Evropskog društva za evolucionu biologiju.